Odbojkaški klub Libero iz Bačkog Gradišta ostvario je istorijski uspjeh i plasirao se u prvu Vojvođansku ligu. Podsjetimo, odbojkaški klub Libero iz Bačkog Gradišta osnovan je prije punih 19 godina kao škola odbojke u osnovnoj školi Svetozar Marković u tom naseljenom mjestu. Na inicijativu Marinka Momčičevića, a po ideji istaknutog odbojkaša Igora Mladenovića, Marinko u februaru davne 2005. godine osniva odbojkašku sekciju koja 2010. godine prerasta u odbojkaški klub Libero. A od protekle subote seniorski sastav kluba postaje šampion druge Vojvođanske lige grupa Srednja Bačka. Devojke iz Bačkog Gradišta u sada već minuloj sezoni upisale su 13 pobjeda i 1 poraz sa set razlikom od čak 40:7. U okviru ove druge Vojvođanske lige bilo je ipak 5 opština gradova koje su se takmičili. Eto, mi smo jedno selo koje ima preko 4000 stanovnika zajedno sa Nadaljem, gdje smo uspjeli da napravimo jednu kvalitetnu selekciju za seniorke, za devojke u odbojci. Tako da smatramo da će nam ovaj plasman u veću ligu samo biti jedan onako stepenik više u nekoj našoj istoriji, jer ipak sljedeće godine pravimo jubilej 20 godina postojanja odbojkaškog kluba Libero. Igraćemo u prvoj Vojvođanskoj ligi, gdje smatramo da ova ekipa i da ovo mjesto zaslužuje da ima svoj status. Također, tu su mnogo veći gradovi i opštine koje se takmiče, ali smatram da ćemo biti konkurentni u toj ligi. I za mene osmeh ovih devojaka sve govori kako nam je bilo ove sezone. Ja sam stvarno presrećan, ponosan sam na svaku od njih. Čestitam treneru Srđanu Mitroviću, čestitam našem bivšem predsjedniku i treneru, sada pomoćnom treneru Marinku Momčičeviću, čiji su doprinosi bili od izuzetno velikog značaja za ovaj naš današnji uspjeh. Kako ističe Tanja Drljača, jedna od igračica, očekivale ovakav plasman nisu, ali su ga mnogo želele. Kako smo išli iz utakmice u utakmicu, tako smo sve više i više želele da dođemo na to prvo mjesto. Borile smo se, trenirale, mislim nismo očekivale, ali smo mnogo želele. Par devojaka ima koje smo iz Novog Sada, koje studiramo, ali ujedno i treniramo, postižemo sve. Ali u suštini ćemo se predati, daćemo sve od sebe kao i do sada i nastavit ćemo dalje punom parom kao i do sada. Gledavši po set razlici i pobjedama, deluje da je ekipa Libera bila veoma spremna i da je olako postala šampion lige. Međutim, trener Mitrović ipak svedoči da je za ovakav uspjeh bilo potrebno mnogo truda, rada i borbe na mrežama. Generalno je jedna divna sezona, je li tako? Znači, jedna divna sezona. Sa ove distance, sad kad pogledamo, izgleda da je to sad onako ubedljivo, 13 pobjeda od 14 utakmica, međutim, iskreno, znači sezona je imala svoje uspone, padove, borbe, problemi sa provedbama, kao svaka ekipa uopšte što ima probleme, tako da nije to toliko nadmoćno i jednostavno bilo. Mislim, imali smo dostojne protivnike, što kaže u cijelom ovom takmičenju, svima njima čestitam i zahvaljujem na fair play koji su pokazali u toku ovog takmičenja. Ceremoniji uručenja pehara i medalja prisustvovao je i predsjednik opštine Bečej dr. Vuk Radojević, koji je izjavio da lokalna samouprava prepoznaje rad i trud ovog kluba i shodno tome im obezbeđuje finansijsku podršku. Na prvom treningu, pre 19 godina, pojavilo se, kažu, 66 devojčica. To je već tada bio jasan signal da će odbojka, ženska odbojka u Bačkom Gradištu imati jednu lepu perspektivu. Opština Bečej svakako prepoznaje njihov trud i rad. I evo i ove godine smo izdvojili 300.000 dinara za podršku njihovim redovnim aktivnostima, ali zaista uz razumevanje i podršku pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu odvojeno je iz njihove strane 300.000 dinara, dakle 600.000 dinara za funkcionisanje aktivnosti Libero odbojkaškog kluba. Dakle, pored toga, u okviru tih 600.000 postoje i sredstva koja su opredeljena za organizaciju memorialnog turnira Paulina Pani-Šoltiš, koji već sada ima tradiciju, okuplja ogroman broj dece različitog uzrasta iz cele Vojvodine i regiona, mogu slobodno reći, i jeste jedna od najmasovijih sportskih manifestacija u opštini Bečej. Seniorska ekipa Libera odlazi na kratak i zaslužen odmor, a u kojoj će grupi prve Vojvođanske lige zaigrati devojke iz Bačkog Gradišta, preostane da vidimo i saznamo u narednom periodu.